Dobroveče, ja sam Nikolina Spasić-Novaković. Vreme za Vojvođanski dnevnik večeras u skraćenom izdanju trajeće do početka treće četvrtine košarkaške utakmice između Krke i Spartaka u okviru trećeg kola košarkaške ABA lige, a čije je poluvreme u toku. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ispratio je večeras predsjednika Ujedinjenih Arapskih Emirata šejka Mohameda bin Zajeda Al Nahyana, koji je boravio u radnoj posjeti Srbiji i poručio da će Srbija uvek biti snažan i pouzdan partner Emirata zbog istih vrednosti i vizija koje delimo. Dvojica predsjednika prisustvovali su potpisivanju sveobuhvatnog sporazuma o ekonomskom partnerstvu između vlada dveju zemalja. Predsjednik Vučić je istakao da svaki susret sa šejkom bin Zajedom otvori novo poglavlje u odnosima između Srbije i Ujedinjenih Arapskih Emirata, koji donosi dobre projekte i planove za našu zemlju i narod uz veliko uzajamno poštovanje i duboko razumevanje. Kada smo započinjali neke od projekata o kojima sam sanjao, o kojima smo mi kao narod, kao država sanjali u prošlosti, vi ste nam pomagali da ostvarimo svoje snove. Predsjednik Ujedinjenih Arapskih Emirata Mohamed bin Zajed Al Nahyan izjavio je da je uveren u čvrstinu veza između Srbije i Emirata, izrazio nadu da će sveobuhvatni sporazum o ekonomskom partnerstvu između vlada dveju zemalja, koji je danas potpisan, samo jačati most između Srbije i Emirata. Ponekad zapitaš sebe zašto da donesem neku odluku, ali kada sletiš u zemlju u kojoj imaš prijatelje, zaista drage prijatelje, ne može se dočekati da se ta vrata otvore. Verujem i siguran sam u ono što kažem. Vidim da je veza među nama veoma čvrsta. Naravno, zaista verujem u to. Ljudski faktor je najvažniji u tome. Potom dolaze interesi i odnosi, jer na kraju krajeva mi smo ljudi. Znate, gospodine predsjedniče, ja vama slepo verujem. Potpisani sporazum između dveju vlada je ujedno i simbol odličnih odnosa između Srbije i Emirata, utemeljenih na opravdanom poverenju koje se gradilo godinama. Prvi put u svojoj istoriji Srbija je dobila investicioni kreditni rejting, čime je postigla značajnu prekretnicu u ekonomskom razvoju, objavio je predsjednik Aleksandar Vučić. Premijer Srbije Miloš Vučević kaže da je to dokaz odgovorne ekonomske politike i garant za još bolje rezultate u budućnosti. Vučević je naveo da je to najjači signal za nove fabrike ili portfolio investicije, ali i šansa za povoljnije uslove finansiranja kako države, tako i domaćih preduzeća i samih građana. Očekujemo još brži ekonomski rast i veću zaposlenost. Čestitam građanima Srbije. Ovo je uspeh svih nas. U pogledu sigurnosti, bezbednosti, investicija, dalje perspektive ekonomskog rasta i razvoja naše zemlje, u rangu smo sa Mađarskom i Rumunijom, istakao je ministar finansija Siniša Mali. Ja u mesecima koje dolaze očekujem da će efekti ovakve jedne odluke, ovakvog jednog izveštaja, ovakve jedne velike promene i potvrde naše ekonomske politike biti vidljivi kako za preduzeća, tako i za pojedince, za državu verovatno i najbrže, s obzirom da imate veći efekat na tržištu kapitala kada su ti takozvani spredovi ili prinosi na naše državne obveznice u pitanju. Ocenom BBB- upućena je poruka investitorima da treba i može da se ulaže u Srbiju, što će sigurno dovesti do dodatnog povećanja direktnih stranih investicija, slažu se ekonomski stručnjaci. Sa investicionim rangom, investicioni apetit domaćih, naročito stranih investitora, raste, tako da se pojavljuju novi pokretači rasta, što je veoma važno da bi ekonomija bila na održivoj putanji. Očekivanja su i da će se druge dve kredit rating agencije priključiti oceni SP-a, koja je posebno apostrofirala razvojne projekte Srbije koji će podići stopu rasta u srednjoročnom periodu sa naglaskom na Expo 2027, navode domaći ekonomski analitičari. Biciklističkom trkom koja je u podne počela u više od 30 gradova u Srbiji simbolično je obeležen mesec borbe protiv raka dojke, bolesti od koje u našoj zemlji svake godine premine oko 1700 žena. Manifestacijom Daj pedalu raku već 10 godina šalje se poruka o važnosti redovnih pregleda, samopregleda dojke i o tome kako treba misliti o svom zdravlju. U Kovačici je otvoren treći festival slovačkog naivnog slikarstva koji je ove godine u znaku obeležavanja 100 godina od rođenja Zuzane Halupove. A galerija Babka proslavlja 33 godine rada. Otvarajući festival, predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković izrazila je očekivanje da krajem godine UNESCO prihvati nominaciju naivnog slikarstva i upis na listu nematerijalnog kulturnog nasleđa.
Umetnost iz Kovačice predstavlja veoma važan segment i savremenog stvaralaštva u Srbiji. Ona je ujedno integralni deo bogatog kulturnog nasleđa naše zemlje, ali je to bogato kulturno nasleđe i Evrope i možemo da kažemo i čitavog sveta, jer s pomoć rada UNICEF-a i UNESCO-a smo imali prilike da pružimo ovu važnu poruku u sve delove sveta. Ovo malo mesto u Banatu je kolevka slovačkog naivnog slikarstva koje je posebno po tome što samouk i umetnici slikaju prizore iz svakodnevnog života, sela i gde se slikarski zanat prenosi sa kolena na koleno. Danas su odigrana 3 meča 11. kola fudbalske Superlige. Partizan je ubedljivo savladao Tekstilac sa 4:1. Kragujevački Radnički i Čukarički remizirali su 1:1, dok je Mladost u Pančevu savladala Železničar sa 2:1. Danas su na programu i 4 meča 3. kola košarkaške ABA lige. Posle prvog poluvremena subotički Spartak u gostima gubi od Krke rezultatom 48:39. Pobede su ostvarili i Mega nad Dubajijem, Cedevita Olimpija bila je bolja od Mornara, dok je budućnost savladala i Gokeu. U pokrajini sutra u prvom delu dana svežije nego danas i kišovite. Posle podne suvo vreme. Vetar slab do umeren severnog pravca. Najviša temperatura 17 stepeni. Od ponedeljka postepeno razvedravanje i porast temperature. Toliko u ovom izdanju Vojvođanskog dnevnika. Kao što smo i najavili, u nastavku sledi treća četvrtina košarkaške utakmice Krka Spartak u okviru 3. kola ABA lige. Ostanite uz RTV.